بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهوالا بريبادا الله جل شانه إذن أسيما صلوات السلام نبوستيدنيك الله وقبسانيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاج أزيشني الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُ مُسْلِمُونَ. Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allaha tabarik wa ta'ala molim da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umirati samo kao pravi muslimani. I molim ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. Kao što smo već jednom bili kazali da ćemo, da tako kažem, ako mogu kazati, miješat. Znači, nekad ćemo nastaviti sa nekim ciklusom kojeg smo počeli nekada još prije, na neki način kako bi, opet ako tako mogu kazati, razbili tu neku monotoniju. Večeras ćemo za Allahu tebareke ta'ala pomoć nastaviti, odnosno govorit ćemo, to jeste nastaviti sa našim govorom o biografiji i siri Hazreti Alije radijallahu ta'ala anhu. Možda smo podavno govorili o ovoj temi i zato ću ja samo ukratko na ovom početku podsjetiti na nekoliko stvari o kojima smo bili govorili. Naime, mi smo počeli da govorimo o životu, o životopisu, o biografiji poznatog ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, četvrtog pravednog halife, o Ali radijallahu ta'ala anhu. Više puta smo kazali da je razlog zašto sam počeo da govorim o Ali radijallahu ta'ala anhu, zato što kada poimam, odnosno kada vidimo i dobijemo ispravnu percepciju života Ali radijallahu ta'ala anhu, mnoge stvari, pogotovo kada je u pitanju razilaženje između sunija i šija, ili kada su u pitanju neke šiitske dileme, znači stvari će nam mnogo biti jasnije. Iz tog razloga sam vam bio kazao da ćemo o Ali radijallahu ta'ala anhu govoriti, da ćemo govor o njemu podijeliti na tri dijela. Prvo, i o tome smo već govorili, to je govor o Ali radijallahu ta'ala anhu u vremenu ili za vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I većinom što smo spominjali za taj period jesu hadisi i predaje i događaji koji govore o vrijednosti Ali radijallahu ta'ala anhu i posebnim odlikama. I ako se sjećate, spomenuli smo govor imama Ahmeda koji je kazao da se ne prenosi, toliko hadisa o vrijednosti nekoga sahaba kao što se prenosi toliko hadisa o vrijednosti Hazreti Alije radijallahu ta'ala anhu. Zatim imamo drugi period, a to je vrijeme Ali radijallahu ta'ala anhu u vremenu četvorice pravednih halifa. Pazite samo ovo da nije pomaku. U vremenu četvorice pravednih halifa. I bili smo kazali da je to jedan na neki način možda najbitniji period. Zato što za taj period se vežu mnoge neistine. Od tih neistina jeste da je Ali radijallahu ta'ala anhu u tom vremenu bio na jedan način, da kažemo, potpuno odbačen i zabačen. Pa se postavlja pitanje kako neko koji je bio toliko blizak Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, koji je bio poslanikov zet, koji je bio poslanikov amidžić, koji je bio šta je bio, kako u tom, da kažemo, vremenu bude toliko odbačen? Ili da kažem, bude tako odbačen. Šta je dole? Dole je dječji vrtić opet. Znači dole ako ima djeca, ako ima glame, vidite, čuje se gore sve. Znači, kako da bude zabačen? Treći period, i o tome ćemo ako Bog da govoriti, jeste Alija radijallahu ta'ala anhu u vremenu svog hilafeta. Kada je Alija radijallahu ta'ala anhu postao halifa. I to je itekako bitno, i o tome ćemo govoriti i vidjet ćete što ćemo za to spomenuti. Međutim, sada govorimo o tom vremenu, o vremenu Alija radijallahu ta'ala anhu, vremenu trojice halifa. To jeste vremenu Ebu Bekra, u vremenu Omera i u vremenu Osmana. Ko je i šta je bio Ali radijallahu ta'ala anhu
u ovome periodu. Međutim, prije nego što počnemo govoriti o ovome detaljnije, moramo se dotaknuti jednoga od veoma bitnih događaja kada je u pitanju povijest islama. Ili da kažem, još bitniji događaj kada je u pitanju samo razilaženje između sunija i šija. I zato govor ovom na jedan način može poslužiti kao odgovor na dileme onih koji tako poimaju, to jeste na odgovor dileme šija. Međutim, s druge strane, može dobro poslužiti svakom od nas, svakom od vas, da ovu stvar, da ove podatke iz istorije islama znamo, znači radi mnogih pouka i poruka koje su sadržane u ovim događajima. Mi smo već bili govorili i rekli smo da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio 12. Rabiul Awwala 11. godine po hidžri. I Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio u ponedjeljak. Znači veliki broj učenjaka i historičara kažu da je to bilo vrijeme jutra, duha. Znači nakon izlaska sunca. A ukopan je sallallahu alejhi ve sellem kada u utorak na večer, ili da kažemo uoči srijede. Spomenut ću samo, a možda smo i to spominjali, da od onih koji su gasulili i opremali Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam bio je Hazreti Alija radijallahu ta'ala anhu. I zato Ibn Mađe u svom sunanu zabilježio hadis od Šihaba al-Zuhrija, od Sa'id ibn Musayyaba, a on od Alija radijallahu ta'ala anhu, da Alija radijallahu ta'ala anhu kada je gasulio Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam da je govorio bi abi at-tayyibu tibita hayyan wa mayyitan. Kaže, dajem te, jel to jedan izraz bio, znači žrtvujem te za oca, znači koliko si mi drag, kaže, o ti lijepi, kaže, ti si lijep i živ i mrtav. I ovaj hadis je vjerodostojan, kao što ga ocijenio šejh Albani, rahmetullahi alaih. Također, Alija, radijallahu ta'ala anhu, je bio od onih, zajedno sa Fadl ibn Abbasom i Kutham ibn Abbasom i Šakranom, robom, koji su spustili u kabur Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, isti taj dan, to jeste isti dan kada je umro Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, desio se jedan od velikih, da ne kažem najvećih, događaja u historiji islama. A to je bio koji događaj? To je bio izbor prvog halife. To jeste izbor Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu za halifu. Kada se to desilo? To se desilo u istom tom danu. U istom danu kada je preselio Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu je izabran za halifu. Međutim, na koji način je izabran? Ja sad želim ovdje da vam dam, tako da kažem, da vam rezimiram dvije bitne stvari. A to je da postoje dva događaja koja su i tekako bitna za svakog onoga, ili bitna su onome ko želi da zna suštinu i razliku između sunija i šija. A to je događaj koji se zove događaj izbor halife Ebu Bekra na mjestu, znači Saqifat Beni Sa'id, znači Saqifa u arapskom jeziku znači, da kažemo, mjesto koje je znači, ispod grana. Znači, to je u Medini bilo mjesto gdje bi se ljudi okupljali da se zaklone i da pobjegnu od sunca. Znači da budu u hladu. I na to mjesto je izabran Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu za halifu. I imate paralelno tome događaj koji se desio prije toga, koji se zove Ghadir Uhum. Poslanikov sallallahu alaihi wa sallam govor, poznati govor, zabilježima Muslimu sahihu, kao što ću spomenuti, na mjestu koje se zove Ghadir Uhum. I sada, čak na veliku žalost u nekim tekijama, se obilježava događaj ili praznik kojeg zovu Ghadir Uhum. To jeste povodom te poslanikove sallallahu alaihi wa sallam hudbe koje je održao na to mjesto. Dobro. Kada je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam preselio, ovo što ću vam sad kazati, ovaj događaj je zabilježio Imam Buhari u svom sahihu. Ensarije su došle Sa'd ibn Ubadi, ashab, uglednik Ensarija. I došle su mu na ovo mjesto u Medini koji se zove Saqifat Beni Sa'id. Došli su mu sa ciljem
da šta? Da izaberu halifu. Jer su muslimani znali da ne mogu šta? Da budu, znači da kažem tako, niti jedan dan, a da nemaju halifu, da mu ne dadnu prisegu. I tu su se okupile ensarije. Obratite pažnju, ko se tu okupio? Okupile su se ensarije. Kad je zato čuo Ebu Bekr i Omer i još neki ashabi, požurili su ka tom mjestu. Znači, ko je bio od oni? Znači, tu je bio Ebu Bekr, bio je Omer i bio Ebu Ubejde ibn Jarrah. Znači, to su bila trojica ashaba koji su bili šta? Muhađir koji su bili Kurejšije. Kada su došli, našli su ensarije kako su se okupili. Sa ciljem da se izabere halifa. I onda su rekli minna emir wa minkum emir. Jedan vladar će biti od nas ili vođa. Jedan je vođa od nas, jedan od vas. Jedan je vođa šta od nas, jedan od vas. To jeste da budu dvojica vođa muslimana. Jedan da bude iz reda ensarija, drugi da bude iz reda koga? Iz koga? Muhađira. Pa Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu im tada rekao, ne u smislu kao što neko želi reći da im uzme vlast, ne. Nego na osnovu predaja i hadisa. A to je zato što Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao, el a'immatu min Quraysh. Vladari su od Kurejša. Znači od uslova za vladara jeste da bude iz plemena Kurejš. I onda je došao Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu i kazao, nahnu l'umara wa entum l'uzara. Kaže mi, aludirajući na koga? Na Kurejšija. Kaže mi smo vladari, a vi ste pomagači. Ili ste vi ste ministri. Možemo tako prevesti. I onda im je ponovo to ponovio. Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu. I onda je kazao Abu Bakr, kaže, فَبَايِعُ عُمَرْ أَوْ أَبَ عُبَيْدَ. Kaže, pa dajte prisegu Omeru ili Ebu Ubejdi. Znači, koji su bili prisutni tu. Pa je Omer radijallahu ta'ala anhu ustao i kazao, بَلْ نُبَايِعُكَ أَنْتَ. Kaže, ne, nego ćemo dati prisegu tebi. Kaže, فَأَنْتَ سَيِّدُنَا. Kaže, ti si naš prvak. وَخَيْرُنَا. I najbolji među nama. Kaže, i najbliži si Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Fabaja'ahu Umar, kaže su hadisu, bukvalno, fabaja'ahu Umar. Pa mu je, kaže, Umar dao prisegu. Prisegu na vjernost, to jest izabrao ga za halifu. Pa se kaže u hadisu, fabaja'ahu nas. Pa su ostali ljudi šta? Dali prisegu Abu Bakru radijallahu ta'ala anhu na vjernost, to jest izabrali su ga za halifu. Ono što je bitno samo da obratite pažnju ovdje na jedan način. Prvo, koliko su ashabi smatrali važnim i bitnim da imaju vladara? Da imaju šta? Da imaju halifu. Znači, nisu ni ukopali Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, međutim, izabrali su šta? Izabrali su halifu. I zato iz ovog vidimo, a o tome sada neću govoriti, znači vidi se važnost ustrojstva i važnost reda i važnost da se zna ko je vladar ili da kažemo na neki način ko je i šta je u stvari halifa ili imam za muslimane. Druga stvar, ovaj događaj, na jedan način možemo komotno reći da je se desio spontano. Da nije bio namjerni događaj. Znači nisu se dogovorili koji će se okupiti da izaberu. Međutim, s obzirom da su svi drugi ashabi koji su bili tu znali vrijednost Abu Bakra. Znači, svi su drugi dali prisegu Ebu Bekru radijallahu ta'ala anhu. Čak je došlo u predajama, i tu predaj želim da spomenem, zabilježio je Imam Ahmed u svom dijelu Fada'ilu Sahabe, a Džurri u dijelu Šarija, Ebu Nu'aym al-Asbahani, Ibn Batta i drugi, da Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu kada izabran za halifu, da kada izabran šta? Za halifu, da se tri dana zatvorio u svoju kuću i da je govorio ljudima, aqilu ya ayuha an-nas aqiluni bay'atakum, o ljudi pustite me, to jest skinite me sa položaja halife, zato što ne želim da budem halifa. Pa mu je odgovarao kao što je spomenuto u ovoj predaji, pa mu je odgovorio Hazreti Alija radijallahu ta'ala anhu, kaže, la nuqiluka wa la nastaqiluka, niti ćemo te pustiti, to jest niti ćemo te razriješiti, niti ćemo tražiti da se ti razriješiš. Kaže, qaddamaka Rasulullah, Allahu poslanik ti je dao prednost. Aludirajući ovdje na što? Zato što kada Allahu poslanik alejhi salatu vesselam bio bolestan, ko je predvodio namaz? Predvodio namaz Abu Bakr. I zato dosta učenjaka kaže
da je išaretom, znači ne jasnim i decidnim tekstom, međutim da je išaretom ukazano da će Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu biti halifa poslije poslanika alaihi salatu wasalam. Kao što, na primjer, je došao i hadis da je Allahu poslanik alaihi salatu wasalam rekao ženi, kaže, a ako me ne nađeš, onda kaže, otiđi Ebu Bekru. Ako me ne nađeš, onda otiđi Ebu Bekru radijallahu ta'ala anhu. Dobro. Međutim, sada da kažem paralelno samo tome. Imate jedno vjerovanje, ubjeđenje, pogled, nazovite kako god hoćete, znači vjerovanje šija. Šije vjeruju nešto što se zove imamet. Šije vjeruju nešto što se zove šta? Imamet. Šta znači imamet? Imamet znači, podrazumijeva više stvari. Imamet znači da je Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, tekstom decidnim, preciznim odredio ko će biti halifa posle njega. I oni kažu da je odredio Aliju. I ne samo da je odredio ko će biti poslije njega, nego još 11 imama poslije njega. Da je određeno tekstom. To je jedna stvar. Druga stvar, da onaj ko ne prihvati taj hilafet, znači da kažemo jednostavno da on nije vjernik. To jeste da je nevjernik. I zato je imamet kod šija od temelja vjere. I ovdje, na primjer, da želim sad da se zadržavam na čitanju tekstova, jedan od velikih autoriteta, Saduk u svom dijelu I'tiqadat, kaže I'tiqaduna, neću čitati tekst na arapskom, kaže naše vjerovanje da onaj ko porekne imamet Ali radijallahu ta'ala anhu, imama poslije njega, je kao onaj koji je porekao sve poslanike. Znači kod nje imamet na stepenu, da kažemo, poslanstva. A kaže isto tako je naše vjerovanje ko povjeruje u imamet Ali radijallahu ta'ala anhu, a zanijeće samo imamet jednoga od imama poslije njega, kaže on je poput osobe koji je povjerovao u sve poslanike, a zanije kao poslanstvo Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Znači to je osnova razlika između sunija i šija, vjerovanje u šta? Vjerovanje u ta imame. Dobro, šta kažu šije? Šije kažu, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je za svog života odredio da Ali radijallahu ta'ala anhu bude imam i da bude halifa muslimana. I oni imaju dosta dokaza za to. I većina tih dokaza se nalazi u sunnitskim dijelima. Međutim, da kažem, to su ala hadisi u kojima se govori o fadilatu i vrijednosti Ali radijallahu ta'ala anhu. Ni u kom slučaju iz kojeg se može razumijeti da se to kaže ti ćeš poslije mene biti šta? Imam, jel ti ćeš biti poslije mene? Halifa. Međutim, od najjačih dokaza je događaj koji se zove Ghadiru Hum. Znači, Ghadir je mjesto gdje se voda sakuplja. Znači, to je jedno mjesto između Mekke i Medine. Od Mekke udaljeno, neki kažu, oko 250 km. Ovaj hadis je zabilježio ima Muslim u svom sahihu. Od Zaid ibn Arqama. Da Zaid ibn Arqam kaže, kad su se vraćali sa oprosnog hađa. Znači, bili su na oprosnom hađu, na Arefatu, znači između ostalog gdje Allahu poslanik alejhi salatu vesselam održao govor, kada se vraćali prema Medini, zaustavili su se na mjestu koje se zove Ghadiru Hum, koje se zove Hum. I tu je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam ustao i održao govor, to jeste obratio se ljudima. I od stvari koje je rekao je sljedeće. Dobro, brate, pažnju. Ja, Juhannas, o ljudi, ja sam čovjek koji će se možda brzo odazvati izaslaniku svog gospodara. To jeste koji će se odazvati kome? Meleku smrti. Kaže, a ja vam ostavljam dvije stvari. Pa je, kaže, spomenuo Allahovu knjigu i podstao kao ljude da se drže Allahove knjige. I onda je rekao, wa ahle bejti, i kaže, ostavljam vam svoju porodicu. Udhakirukumullaha fi ahli bejti. I tri puta je spominio, upozoravam vas na moju porodicu, upozoravam vas na svoju porodicu, i još jednom to ponovio. U rivajetu, ovaj hadis osnovi u Muslim. Međutim, rivajet koji je došao u Muslim od imama Ahmeda i nekim drugim, kažu da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kaže se, hadis rivajet je vjerodostojan, da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao, men kuntu maulahu fa aliun maulahu. Kome sam ja zaštitnik i Alija mu je zaštitnik. Ovaj sada izraz ovdje, maulahu,
može se prevesti na nekoliko načina. Međutim, znači može se prevesti kome sam ja zaštitnik, koga sam ja štitio, Jalija će ga štititi. Koga ja volim, Jalija ga voli. Ko mene voli, neki Jaliju voli. I to je taj hadis. Znači iz ovog hadisa se ni u kom slučaju ne može razumjeti šta. Znači da mu je rekao da ti ostaješ halifa poslije, znači poslije meni. Zato ovdje vam da kažem, znači čisto radi naobrazbe, što često puta kažem, znači radi vašeg opšteg poznavanja islama da znate, da je ovo najjači dokaza da kada šije govore o imametu. Da je, i zato i oni imaju praznik koji proslavljaju i proslavlja se na veliku žalost u nekim, kao što sam kazao, tekijama, jer oni ulaze preko ti sufijskih tarikata, pokušavaju da uđe, znači proslavlja se taj praznik. Zašto? Povodom ove poslanikove hudbe. Jer to smatra i najjačim dokazom imameta Ali radijallahu ta'ala anhu. Međutim, ono što vidimo, obratite pažnju, ono sve što vidimo u ovom hadisu, jeste da Allah poslanik alejhi salatu vesselam govori o vrijednosti koga? O vrijednosti Ali radijallahu ta'ala anhu. Da kažem, niti manje, niti više. Ovaj hadis, u ovom hadisu se govori o vrijednosti Ali radijallahu ta'ala anhu. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, hajde krenemo ovako. Ako je htio da imenuje Aliju za halifu, prva stvar, zar nije to mogao da kaže na oprosnom hađu? Zar nije mogao na hudbi, na refatu, da kaže Aliju ostavljam za vladara poslije mene? Pod jedan, mogu je da kaže. Druga stvar, kada je bio ovaj događaj na Humu, Gadiru Hum, zar nije mogao tu jasno također da kaže ostavljam vam Aliju za halifu ili za imama? Jer ova riječ u Ala ukazuje samo na ljubav i prijateljstvo. Nije nešto više. Treća stvar, tu je bilo, kao što neki kažu, 100.000 ashaba koji su čuli taj govor poslanikov na Gadiru Hum. Kada je izabran Ebu Bekr za halifu, jer brate pažnju, spomenuo sam namjerno dva događaja. Znači, Saqifat Beni Sa'ide, događaj na Benu Sa'ide i Gadir Hum. Jer šije kažu da je na ovom mjestu, kada izabran Ebu Bekr za halifu, da je Ali uzeto, da je uzurpirano, uzeto, oteto njegovo pravo da bude halif. Ako kažemo u redu. Ako kažemo u redu, to je tako. Međutim, je moguće da niko da sahaba od tih 100.000, jel da kažemo 10.000, da ne ustade i da ne kaže Ebu Bekru, pa stani. Ja sam čuo hadis, a čuo ga Ebu Bekr, čuo ga Omer. Znači ja sam čuo hadis, daj Ali radijallahu ta'ala anhu da bude. Niti jedan ashab to nije kazao. Je li Ali radijallahu ta'ala anhu, a vidit ćete kasnije, vidit ćemo kasnije, ali je odmah dao beju Ebu Bekru ili nije. Zašto Ali radijallahu ta'ala anhu nije ustao i rekao Ebu Bekru, pa stani, zar nije poslanik rekao men kuntu maulahu fa aliun maulahu. Znači Ali je nikada u svom životu nije ovaj hadis uzeo kao dokaz da kaže da on trebao da bude halifa. Nikada. Nikada izabran Omer poslije, nikada izabran Osman. Nije Ali radijallahu ta'ala anhu uzeo. I zato podnavani smo kako neko može biti veći šija, u stvari misli da ako je šija da je više na istini nego što je Ali radijallahu ta'ala anhu. Dobro. Znači niko ne prenosi se. E dobro, sada da vidimo, jer ovo opet kažem, bitna stvar da znate, da poznajete. Jedno bitno pitanje, jel da kažemo suštinsko pitanje, da li je Ali radijallahu ta'ala anhu, a ovdje opet znamo ko je bio Alija. Znači Ali je bio ko? Amidžić, Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. Jel tako? Bio mu je faktički ko dijete. Bio mu je zet kojem je dao svoju Fatimu. Jedan od najbližih ashaba Allahovom poslaniku, alaihi salatu wasalam. Da li je Hazreti Alija dao prisegu Ebu Bekru na vjernost? Da li mu je dao beju na hilafet? Odgovor je dao mu je. Međutim, postavlja se pitanje kada mu je dao. Jedan broj historičara kaže da mu je dao odmah prvi dan. I ovo se može razumjeti iz dosta tekstova. Da je Ali radijallahu ta'ala anhu dao prisegu Ebu Bekru prvi dan. I ovo mišljenje između ostalog odabire Ibn Kesir. I zato kada u pitanju ova stvar nailazimo na hadis kojeg je zabilježio imam Hakim u svom Mustadraku od Ebu Sa'ida al-Hudri radijallahu ta'ala anhu da Ebu Bekr kada je kada se je popeo ti prvi dana na mimber i kada su mu ljudi dolazili da daju prisegu, pogledao je i nije vidio Aliju.
i rekao gdje je Alija. Pa je došao Alija radijallahu ta'ala anhu i dao mu je, prisegu. I Hafiz ibn Kesir kaže da je ovo mišljenje ispravnije. I da ovaj hadis je vjerodostojan. I da je ovo ono što priliči Ali radijallahu ta'ala anhu radi njegove blizine kasnije. Jer to je sada bitna stvar. Radi njegove blizine kasnije sa Ebu Bekrom. Jedan od glavnih pomagača Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu u ratu proti Murtada je bio Ali radijallahu ta'ala anhu. I Ali radijallahu ta'ala anhu nikada nije izostao niti je ostavio namazi za Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Znači, niti namazu džamatu, niti džumu, niti, znači, ikakva stvar. Čak i šije u svojim dijelima to priznaju. Međutim, oni kažu, Ali je to radio pretvarajući se. I to je ono što ćete vidjeti čudo, što toliko postupaka Ali radijallahu ta'ala anhu, kažu to Ali radijallahu ta'ala anhu činio pretvarajući se. Dobro, evo da kažem, ako kažemo da je činio to pretvarajući se, kako onda sada možemo znati što je činio pretvarajući se, što nije činio pretvarajući se? Znači, ja sam to često puta kada sam raspravljao sa šijama govorio. Evo, zamislite da vi sada da ja hoću da postanem šija. Ja sad hoću da kažem, hoću da budem šija. Međutim, kako ću ja sada znati šta je Ali radio pretvarajući se, šta nije radio pretvarajući se? Znači, to je čudna, da kažem svoj. To je u stvari nepotpuna slika koju daju šije o Ali radijallahu, Ali radijallahu ta'ala anhu. Dobro, međutim, drugo mišljenje koje postoji i sa strane hadijskih tekstova, ovo je mišljenje jače sa strane hadijskih tekstova. I ovaj hadis se nalazi u Buhari. A to je da je Ali radijallahu ta'ala anhu dao prisegu Ebu Bekru radijallahu ta'ala anhu tek nakon 6 mjeseci. Ili tačnije nakon smrti Fatime radijallahu ta'ala anha. Jedan broj, ja ću vam citirati sa taj hadis, međutim, jedan broj istoričara kao što je Ibn Kesir kažu da je Ali radijallahu ta'ala anhu 2 puta dao prisegu. To jeste da je potvrdio prisegu. Prvi put je dao prisegu kad su svi ljudi dali prisegu. Međutim, nakon 6 mjeseci je potvrdio tu prisegu radi razilaženja koje je bilo između njega i Ebu Bekra. Koje razilaženje je bilo između njega i Ebu Bekra? Oko stavštine Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. Jer sam možda spominio da je došla Fatima, čerka Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, tražeći nasljedstvo. Ono što je ostalo iz Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. Pa Ebu Bekr kao halifa nije joj ništa dao. Odbio je da joj dadne. I Fatima se naljutila na Ebu Bekra. I to je istina. Međutim, zašto Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu nije htio da joj dadne? Zato radi teksta, radi hadisa. Zato što kaže, čuo sam Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, da je kazao, mi poslanici se ne nasljeđivamo. Ono što ostavimo, to je sadaka. Ono što ostavimo, to je sadaka. Dobro. Međutim, u ovoj predaji se kaže da je Ali radijallahu ta'ala anhu. I ovo dobro, dobro, ako želite da ovu stvar poznajete, dobro obratite pažnju na ovo sada. U ovom hadisu, i ponavljam po Bog zna koji put da je hadis u Buhari, se kaže da je Ali radijallahu ta'ala anhu ustao, fe tešehede. To jeste zahvalio Allahu i donio salavat i rekao Ebu Bekru, inna kada arefna fadleke vama a'taka Allah. Kaže mi, jer bilo je neki još koji su odbili da dadnu prisegu Ebu Bekru. Ko, na primjer, Zubair, da sad skratim. Kaže, mi dobro znamo tvoju vrijednost i ono što ti Allah dželle šanuhu dao. Ali kaže, walakinneke istabetta alejna bil amr. Ali kaže, ti si nas, da sad ovako prevedem, ti si nas zapostavio u jednoj stvari. Znači, ovo ukazuje da kažem da je Alija bio ljut na Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Ali ti si nas zapostavio u jednoj stvari. Wa kunna nara li qarabatina, a kaže, mi smo smatrali radi naše blizine prema poslaniku alejhi salatu vesselam, kaže, nasiben, da imamo udjela u tome. Pa kaže, to je govorio, kaže, dok Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu nije zaplakao. Pa kaže, pa Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu kazao, kaže, tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, kaže, da održavam rodbinsku, da održavam vezu sa poslanikovom rodbinom, draže mi je nego da održavam vezu sa svojom rodbinom. Postavlja se sada ovdje pitanje, šta je to radi čega je Hazreti Alija smatrao da je bio zapostavljen? Odgovor je, kao što ćete vidjeti sljedeće predaje, Hazreti Ali radijallahu ta'ala anhu je smatrao da je bio zapostavljen kada je u pitanju izbor halife. Izbor halife.
i da je Ali radijallahu ta'ala anhu trebao biti radi njegove blizine jedan od onih koji da kažemo izabiraju, imaju uticaja na izbor halife poslije smrti Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I to je bio razlog da kažemo te stvari koje je bile između Bekra i Alije. I zato je zabilježio imam Hakim u svom Mustadraku da Ali radijallahu ta'ala anhu kazao ma ghadibna, kaže nismo se naljutili illa li anna kad uhirna anil mušavara. Kaže nismo se naljutili ni radi čega osim zato što nismo učestvovali u izboru. Znači to, na to ukazuje šta ovaj hadis. Međutim, s druge strane vidite, znači opravdanje Ebu Bekru, da tako kažemo, zato što je taj izbor halife bio kakav, kao što smo kazali, bio spontan. Znači nije Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu kada je otišao među Ansarije, niti je znao da će biti izabran za halifu, niti je tada tio šta? Da izabere, niti je tada tio da izabere, niti tada da izabere se za halifa. I zato poslije toga kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, wa inna nara Eba Bekr. I kaže, mi smatramo Ebu Bekra haqqa nas, najprećim čovjekom nakon Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. Wa innahu la sahibul ghar, jer je on onaj koji je bio u pećini sa Allahovim poslanikom, alaihi salatu wasalam. Wa thani thnein, i on je jedan od dvojice. I on je taj koji je Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasalam, naredio da klanja namaz dok je bio živ. Znači, iz ovoga se vidi, a ovdje da skratim, postoje desetine, da ne kažem stotine, tekstova u šiitskim knjigama u kojima se govori o vrijednosti Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Ono što je ovdje najbitnije za spomenuti jeste da ovdje vidimo da je Ali radijallahu ta'ala anhu dao prisegu Ebu Bekru. Znači, može li neko doći i kazati da Ali nije dao prisegu Ebu Bekru? Ne. Ali radijallahu ta'ala anhu je dao prisegu. Ili na početku da kažemo ili šest mjeseci poslije. Međutim, ono što je također još bitnije od svega toga jeste da vidimo iz postupka Ali radijallahu ta'ala anhu, da je Ali radijallahu ta'ala anhu smatrao legitimnim ovaj način izbora halife. Jer šije kažu, ne može se halifa izabirati izborom, da kažem, da ljudi glasaju tu. Nego mora, znači, halifa je određen tekstom, određen hadisom, određen naredbom od Allaha da bude on za halifu. Međutim, to ne vidimo iz praksi Ali radijallahu ta'ala anhu da je igdje pokazao. Nego praksa Ali radijallahu ta'ala anhu, brate, pažnju. I ovo je ključna stvar. Ukazuje potpuno suprotno. Prvo zato što vidimo da je dao beju kome? Dao je beju Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu. I nije mu rekao niti da je on tekstom naređen, tako dalje. Zatim, kada je ubijen Omer radijallahu, kada je preselio Ebu Bekr, ko je izabran za halifu? Omer. Je li tada Ebu Bek, je li tada Ali je ustao i kazao, juk, sad ja trebam da budem halifa, opet mi je oduzeto pravo? Nije. Kada je Osman radijallahu ta'ala anhu bio izabran, kako je Osman radijallahu ta'ala anhu bio izabran? Omer radijallahu ta'ala anhu je ostavio šuru od šestarice, je li tako? Da se izabere. Jedan od njih je bio Ali radijallahu ta'ala anhu. Jedan od njih je bio Ali radijallahu ta'ala anhu. Zubair je rekao, ja se odričem u korist toga. Talha je rekao, ja se odričem. Na kraju su ostali Osman i Alija. I ostaje Abdurrahman ibn Auf. Znači ostali su Osman i Alija, Abdurrahman ibn Auf. I Abdurrahman ibn Auf je rekao, ja se odričujem prava na hilafet. I vidio da i Alija i Osman da su ostali. To jeste da se ne odriče jedan red drugog. No da je Abdurrahman ibn Auf rekao, ostavite mi dan da razmislim. Jer ostalo je da Abdurrahman ibn Auf izabere. I Abdurrahman ibn Auf je izabro Osmana. Kada je izabro Osmana radijallahu ta'ala anhu za halifu, je li rekao Ali radijallahu ta'ala anhu, ne, nije legitiman ovaj način. Nego vidimo da je učestvovao na ovakvom načinu izabiranja halife. Čak šta više, kao što ćemo vidjeti, kad je Ali radijallahu ta'ala anhu umiro, došli su mu i rekli, koga ostavljaš halifu posle sebe? Je li Ali radijallahu ta'ala anhu odredio da bude Hasan? Nije Ali radijallahu ta'ala anhu odredio da bude Hasan. Kaže, ako ne ostavim, tako je učinio Allahu poslanik, alaihi salatu wasalam. Ako ostavim, tako učini Ebu Bekr. Aludirajući na što? Da Ebu Bekr ostavi imenovo da poslije njega halifa bude ko Omer radijallahu ta'ala anhu. I zato čak, kao što ćete naći u šiitskim dijelama, da su došli da ga pitaju hoćemo li izabrati Hasana, šta im je rekao Ali radijallahu ta'ala anhu? Entum absar. Vi, kaže, bolje znate. Ako hoćete, izaberite ga. Ako nećete, nemojte ga izabrati. Ono što je čudo
ono što je čudno, još ovo želim da spomenem. Što subhanallah u šiitskim knjigama nalazite. Ja sad radim, pripremam jedan rad o njihovom poznatom, da kažem, dijelu Nehđul Belagha. I citatima iz tog dijela koje, da tako kažem, ruše njihovo vjerovanje. I zato ćete naći, na primjer, u tom dijelu Nehđul Belagha, da Ali radijallahu ta'ala anhu kaže فَنَذَرْتُ فِي أَمْرِي فَإِذَا طَاعَتِيَ قَدْ سَبَقَدْ بَيْعَتِي. Kaže, vidio sam svoju stvar i onda sam vidio, kaže, da je moju pokornost, to jest pokornost prema meni, kaže, pretekla moja prisega drugima. Da jasno kaže da je dao prisegu, da je dao prisegu drugima. Zatim, kada je ubijen Osman radijallahu ta'ala anhu, kada su došli da izaberu Aliju, Alija radijallahu ta'ala anhu je govorio, ovo su citati iz šiitskih dijela, naravno, dosta njima, znači, nalazi isto i sunnitskim dijelima, da je govorio, da'uni waltamisu ghayri, ostavite me i tražite drugog. Ostavite me šta? I tražite drugog. I govorio im, ja da vam budem ministar, pomagač je bolje nego da vam budem halifa. Zatim također je rekao, tako mi je Allaha, ja nikakvu nisam imao želju da budem vladar, ni da mi bude data vlast. Ako je Ali radijallahu ta'ala anhu bio određen tekstom da bude halifa, zar ovo može da kaže? Zar može poslaniku da dođe objave da on kaže, ne, Melek Džibrilu vrati, ja ne želim objavu. Znači da je određen tekstom, a da kaže tražite drugog, da kaže ja da vam budem bolji kao vladar, kao pomagač, savjetnik bolje nego da bude kao vladar i tako dalje i tako dalje. I zato, znači, nema sumnje, znači da je takvo poimanje neispravno. Ono što ću još ovdje samo spomenuti, vezan za ovaj historijski događaj, jeste, kao što je zabilježio Imam Buhari u svom sahihu, da je Muhammed ibn Hanafija. Znači da znate, kada se spomene u dijelima, Muhammed ibn al-Hanafije. Znači, to je sin Alije. Međutim, kaže se nekad Muhammed, sin Ali ibn Abi Taliba. Međutim, spominje se ibn al-Hanafije, aludirajući na njegovu majku. Znači, Muhammed ibn al-Hanafije je bio sin Ali radijallahu ta'ala anhu. Kaže Muhammed ibn al-Hanafije, rekao sam svom otcu, ko je najbolji čovjek nakon Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam? Pa je rekao Ebu Bekr. Znači, Ali radijallahu ta'ala anhu kaže Ebu Bekr. Znači, čak imate predaje da Ali radijallahu ta'ala anhu na minberi na Kufi govorio ljudima, ko mi dadne prednost nad Ebu Bekrom i Omerom, bičovaću ga kao što se bičuje onaj koji potvara. Ko mi dadne prednost nad Ebu Bekrom i Omerom, to jeste ko bude me smatrao boljim od Ebu Bekra i Omera, kazniću ga kaznom za potvoru. Pa kaže Muhammed ibn Hanafije, njegov sin, pa sam rekao, ko poslije toga? Pa je rekao, zatim Omer. Pa kaže, nisam tio da mu kažem, a ko je poslije toga, bojeći se da će reći Osman. To jeste, o, gdje si ti onda? Pa kaže, pa sam mu nakon Omer rekao, pa jesi onda ti? Pa mi je rekao, ja sam samo obični čovjek. Pa mi je onda rekao, ja sam samo, kaže, ma ena illa rađulun minel muslimin. Ja sam, kaže, samo obični čovjek od, ja sam samo obični čovjek od muslimana. I zato znamo da je vjerovanje i ubjeđenje ehli sunneta, da poslije Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, je najbolji ko? Ebu Bekr, pa poslije toga Omer, pa poslije toga ko? Osman, pa poslije toga Alija. Iako je bilo razilaženje kod jednog broja selefa, da znate, znači da je bilo među selefom koji je davao prednost Ali nad Osmanom. Znači koji je davao prednost Ali radijallahu ta'ala anhu, Ali radijallahu ta'ala anhu nad Osmanom. Naravno, sad ovdje neću o tome govoriti, da ne odjemo puno, da ne budemo govoriti o historijskim događajima. Međutim, čak kada je u pitanju pojava, da kažemo, tog prvog vida, ako možemo nazvati šiizma. Znači, prvog vida šiizma i koji je bio u prvom vremenu i koji se spominje, na primjer, kada se kaže taj ravija u sebi imao šiizma. Ne misli se da imao šiizma kao što imaju danas šije. Znači, koji pućuju dovu ovima u kaborovima, koji govore ovako, koji govore ovako, nego se je po tim šiizmom u tom vremenu mislo, znači kao što ćete vidjeti kad je došlo do sukoba između Alije i Muavije, znači oni koji su bili uz Aliju i čak je bilo neki koji su davali prednost Ali nad Ebu Bekrom i Omerom. I to je u tom vremenu značio šizam. Ništa više od toga. Niti se razlikovali, da kažem, u vjerovanju, ubjeđenji, akaidski od drugih, niti su se razlikovali u fiku, niti u čemu. Znači to je bio, znači, veoma bitna stvar da znate, prvi vid ili prva pojava šizma. Ali radijallahu ta'ala anhu, znači, kao što ćemo vidjeti, i ono što želim da obratimo pažnju, jer naravno nekada je teško
ovdje vam sad govorim znači, iz moje perspektive, znači sa mog mjesta ovdje. Znači, nekada je teško govoriti o nekim stvarima za koje se bojim da su itekako bitne, međutim, u isto vrijeme da budu zanimljive. Znači, nekada govorim o nekim stvarima historijskim, jer smatram da je bitno da sa historijske strane znamo. Znači, isto kao što je bitno neke stvari Sirije da znamo, jednostavno da znamo. Znači, nema sad zašto, znači da znamo, jednostavno znamo siru našeg poslanika, znamo siru naših ashaba da znamo. Znači, to je bitna stvar. I zato, znači, nemojte mi zamjeriti ako nekada posvetimo jedan dio predavanja, znači da čisto spominjemo ovakve historijske događaje. Ja naravno gledam da vam to, da to pojednostavim što više mogu da pojednostavim. Međutim, ono za što se nadam da ćemo obratiti pažnju jeste, draga braćo, da uzmemo pouke i poruke iz tih, znači događaja iz tih života. Jer ashabi, da kažemo, su najbolja generacija poslije poslanika. I ako iz njihovog života, ako ćemo se iz čijeg života, ćemo uzimati mudrosti, uzimati koristi, jer nakon da kažemo Allahove knjige i sunneta Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, nema sumnje da su to ashabi. I nema sumnje da su u prvom redu tu četvorica ovih ashaba, znači četvorica halifa. Ako ćemo čije živote studirati i učiti iz njih i uzmat pouke i poruke, ako treba određene detalje učiti na pamet, znači to su oni, među kojima i Alija radijallahu ta'ala anhu. Posebno, zato što je Alija radijallahu ta'ala anhu živio u tom jednom posebno teškom, da kažemo što je hilafet Alija radijallahu ta'ala anhu bio prepun događaja, bio prepun smutnji. I što je Alija radijallahu ta'ala anhu se postavljao onako kako je trebao da se postavlja. I zato što je u svim tim momentima, znači izlazilo toliko mudrosti iz govora Alija radijallahu ta'ala anhu, da kažem da skoro nema sfere života, a da ne možemo naći da je Alija radijallahu ta'ala anhu o tome govorio. Znači od vladara i kako treba vladati, do tumačenja Kur'ana, do tumačenja sunneta, do oživljavanja sunneta, do borbe protiv novotarija, do mudrosti u pozivanju i tako dalje. I zato, na primjer, čak mislim da je jedan od jeli, kako bi rekao, šehova istraživača, znači uradio, mislim, magisterski ili doktorski rad na temu, znači mudrost, odnosno način pozivanja, odnosno dava, pozivanja Allahu tebareke ve taala kroz govor i kroz djelo Alije radijallahu ta'ala anhu. Znači to je jedna veoma, da kažemo, lijepa stvar i veoma, veoma korisna stvar. Naprimjer, od stvari koje se prenosi od Alije radijallahu ta'ala anhu kada je u pitanju dava, a dava je nešto, jel tako, što treba da interesuje svakog muslimana. Znači, pozivanje drugih ljudi u hajr, znači, je nešto što je nezaobilazno za svakog od nas. Znači, pogledajte. Znači, mi sad kad govorimo u kakvom vremenu živimo, u kakvom društvu živimo, znači, da mi utičemo na druge i da govorimo drugim, znači, to je nužna stvar. Znači, nešto što je usko povezano za svakog od nas. Međutim, sada se postavlja stvar kako čovjek da poziva. Znači, vidite, i s jedne strane imate ljudi, znači nema, znači, što se kaže, samo džehennem. Znači, s druge strane, ma sve može. Ali je radijallahu ta'ala anhu govoreći o tome ko razumije vjeru. Znači, ko je faqih? Faqih je pravnik, onaj koji poznaje propise halala i harama. Međutim, faqih nije samo onaj koji kad upitaš nešto, on kaže to je halal ili haram. Nego faqih je neko ko razumije ljude. I ko razumije stanja ljudi. I ko razumije kako da ljude približe Allahu tebareke ve ta'ala vjeri. Pa tako kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, ala innal faqih kullal fiqh, kaže istinski pravi faqih, onaj koji poznaje propise vjere jeste, kaže, koji tako govori ljudima da la yuqannitu an-nasa min rahmatillah, koji ne čini svojim govorom da ljudi gube nadu u Allahovu milost, wala yu'minuhum min azabillah, niti čini da budu sigurni u Allahovu kaznu. Znači, kad govoriš, kako trebaš govoriti ljudima? Govori na takav način ljudima da ljudi poslije tvojeg govora ne izgube nadu u Allahovu milost. Znači, svi možemo govoriti o grijesima i o griješenju, o kazni. Međutim, znači, kad govoriš nekome, nemoj da taj neko izgubi nadu u Allahovu milost nakon tvojeg govora. S druge strane, nemoj kada nekome govoriš o Allahovoj milosti, ovome, da učiniš da taj čovjek bude siguran. Od čega? Da taj čovjek bude siguran od Allahove tebareke ta'ala kazne. Nego onaj koji istinski poziva ljude Allahu tebareke ta'ala jeste onaj koji ljudima govori i o Allahu o milosti i koji isto tako govori o Allahove tebareke ta'ala
o Allahove milosti i koji govori o Allahove tabarek wa ta'ala srđbi. I da kaže Allah radijallahu ta'ala anhu وَلَا يَدَعُ الْقُرْآنَ رَغْبَةً عَنْهُ إِلَى غَيْرِهِ. I kaže onaj koji ostavlja Kur'an imajući želju za nečim drugim. Znači, draga braću, pogledajte, mi opet da se vratimo na onu stvar koju smo često govorili. Mi često puta pričamo, vazimo i tako dalje. Međutim, nekada vidimo da se opet ono znanje vraća, znači kako to znanje da sprovedemo u amel. Kako to znanje da sprovedemo u šta? Da sprovedemo u djelo. I zato vaziš, čitaš, govoriš, međutim, ujutru sabah, hođa uči Allahu Ekber, Allahu Ekber, znači tamo taj džemat bez tebe. Klanja se bez tebe. Znači kakve fajde o tome što slušamo, o tome što govorimo, o to što mi, ako se ne odazivamo, kada mu jezin kaže Allahu Ekber, Allahu Ekber, radi koga uči taj mu jezin? Znači uči li radi nas ili možda nas izuzima taj mu jezin kada uči taj jezin? Ili ako nećemo uzeti Allahu tebarek wa ta'ala knjigu i druži se redovno s Allahom tebarek wa ta'ala knjigom. Opet, znači ono što je glavno, jeste da uzimamo pouke i poruke iz Allahove tebarek wa ta'ala knjige. Znači suština znanja jeste djelo. I zato kaže Ali radijallahu ta'ala anhu u izreci koji ću također spomenuti, kaže Lejsa l'hajru an yakthura maluka wa waladuk. Kaže nije hajr, to jeste nije poenta. Kaže da imaš mnoštvo imetka i djece. A to je ono što danas, mašala, ljudi se hvale imetkom, ljudi se hvale bogatstvom, kako vozi auto, kako. Kaže, walakin al-khayr an yakthura ilmuk. Al kaže, khayr jeste, kaže, da se povećava tvoje znanje. Wan ya'zuma hilmuk. I kaže, da se povećava tvoja blagost. Da se povećava tvoje znanje i da se povećava tvoja blagost. Znači, kakva je poenta izučavanja Kur'ana i sunneta? Znači, ako si toliko grub, si tvoji najbliži od tebe pobjegoše. Znači, udaljavaš ljude od Allahove vjere, umjesto da približavaš ljude Allahove tabaraka wa ta'ala vjeri. Kažu, an tubahi nas bi ibadati rabbik. I da se ponosiš među ljudima, ili kažemo da se takmičiš sa ljudima u ibadetu. Da se sa drugim natječeš u čemu? U ibadetu. Ne u raspravi, nego u ibadetu. Znači, rasprava je došla pokuđena, draga braću, u Kur'anu i sunnetu. Znači, došla u hadisma, kaže, ko bude tražio znanje, koja je najizvišenija stvar, kaže kako bi raspravljio sa ljudima, to jeste pokazivao svoje znanje, kaže neće osjetiti mir iz dženneta ili slično tome. Ali ovdje se kaže da se natječeš sa ljudima u ibadetu. Šta znači da se natječeš ovo? Na što se misli ovaj govor? Hazreti Ali. Jer misli se da sad ti dođeš, kažeš ja sam klanio toliko, postio sam toliko, učio sam Kur'an toliko? Ne. Nego da kažemo da zamisliš ljude, kažeš ja rab, evo sad mi gledamo ovdje jedni na drugi. Da kažem subhanallah, ima neko možda ovdje da je bolji od mene ili da me pretiče u nekim stvarima dobro. Ima li neko ovdje da više uči Kur'ana od mene? Čovjek postavi sam se pita i kaže, jok, ja ću učiti toliko da Allah vidi mene među njima da ja najviše učim njegovog govora. Znači, na takav način da se takmiči s drugim. Ima li neko možda ko dijeli više sadaku od mene? Da ja udjelim sadaku više od toga. Ima li neko ko je na sabahu svako jutro? Ja svako 10. jutro na sabahu. Znači, na takav način, tako da kažem, u tome je da se takmičiš sa ljudima, ovo takmičim pod navodnicima stavljam, a ne da kažemo ova ima veliku platu, ova ima ovo, ova ima ovo, ova ima. Na takav način, Allahovi robovi, posmatrajte drugi. Onda kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, kaže nema hajra na dunjalu kosim u dvojici ljudi. Kaže nema hajra na dunjalu kosim u dvojici ljudi. Kaže čovjeku koji ako pogriješi, ako učini grijeh, kaže, pokaje se za to. Pokaje se za to što je učinio. Ili kaže, čovjek, kaže, koji žuri u činjenju dobrih dijela. Čovjek koji žuri u činjenju dobrih dijela. Znači, Allahovi robovi, znači, subhanallah, pogledajte ovog izraza. Da se takmičiš drugima, da žuriš u činjenju dobrih dijela. Uzvišeni Allah, tebarek ve ta'ala, kaže, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ. Kaže, i požurite, takmičite se. Ka oprosu od vašeg gospodara, ka džennetu čije prostranstvo koliko nebesa i zemlje. Wasabiqu u drugom ajetu ila magfiratin min rabbikum. Takmičite se ka oprostu od svog gospodara. Kako takmičenje? Ovako kao što smo rekli. Subhanallah, jel danas neko možda udijelio sadake, ko klanja sa mnom, a ja nisam udijelio ni malo. Jel neko proučio Kur'ana, a ja nisam. Jer pogledajte kada čovjek dođe u godinu, svi idemo ka tome. Znači svi idemo ka tome. Znači, kad dođeš
da kažemo te godine kada se čovjek po nekoj prirodi ili po nekoj jeli, većini misli, evo, približio sam se ađalu, neće čovjek tada, neće mu puno padat na pamet, niti rasprave, niti će mu padat ovo, nego čovjek koji jeli, će srce živo, će govoriti, Arab, sad ćem ja sada sretnim svog gospodara. Sad ćem ću ja sada sretiti svog gospodara sa mišićima, sa snagom, sa ljepotom, sa foliranjem, sa tim što sam uticajem kod ovog, vallaj, neće niko. Znači čovjek kada ga zadesi to ili kada ga zadesi bolest, znači imam želju da u ibadetu, da uči Allahu tebarek ve ta'ala knjigu. Tam, ako ništa može otvoriti mushaf i da uči lijepo Allahovu knjigu. Nemoj doći da u te godine reći, oj, što sam gonio loptu ili ne znam što nisam učio sufaru ili učio teđvid. Ako ništa bola uči Kur'an, sutra kad dođeš u godine, kad vidiš da ćeš, da ti ostalo još malo, da ćeš se odazvati svom gospodaru, da možeš mushaf učiti i da kažem ko gospodin, ko mumin pravi, da učiš svoj, da učiš govor Allaha tebarek ve ta'ala. Ili da kažem da činiš ovaj ili onaj ibadet. Znači to je istinska sreća na dunjalku. I zato subhanallah, znači šta znači Kur'an u tom vremenu? Šta znači Kur'an tada? Jeste subhanallah što je bilo učenjaka koji su bili učenjaci. Ja znam jednog učenjaka iz Damaska. A u Damasku se je baška izučavao fik. Znači ili šafijski ili hanefijski. Nekad je bilo i hanbelijskog, međutim ostalo je kasnije većinom hanefije ili šafije. Ali ne znam da iko tako, da kažem, izučavao fikska djela kao što se izučavalo u Damasku. Znam za ime jednog velikog pravnika koji je govorio, kaže da mogu sve svoje znanje da dam, ali samo da sam hafiz Kur'ana. Ne da znam učiti Kur'an, znam učiti Kur'an. Ali ti je ono da kaže, merak mi je ono da bez gledanja mushaf da uči. Pa ti napravi sebi taj merak ako ništa nekoliko džuzeva da. Znači kad uđeš u godine da znaš. Kaže, sve svoje znanje bi dao, zašto? Da sam hafiz Kur'ana. I zato kažem, ako ništa, alhamdulillah, ako možeš otvoriti mushaf, trudi se koliko možeš. Jer pazite, ko se trudi koliko može. Znači ima ljudi, ušli su godine, alhamdulillah, nauči. Znači da može biti u ibadetu, alhamdulillah. Allah Đelešanu će mu lakšati. Ko ima poteškoć u tome, Allah Đelešanu će mu dati duplu nagradu. I zato, subhanallah, od stvari koje mene lično fasciniraju, a vidio sam možda nešto, jeste kad vidiš, da kažem, čovjeka koji je ušao u godine, međutim koji ibadeti, ono, da kažem, merak, koji je čovjek u meraku. Znači baš čovjek ibadeti, ono, uživa u tom ibadetu. Subhanallah, Šejh Kurejm, mislim, hidžratska 96. 96. hidžratska godina. Allah mu sačuvao razum i pamet. Molim Allaha da mu podari dug život. Subhanallah, ibrat. Ja da nisam lično vidio ibrat. Znači, ne Kur'an, nego ovo što se odijela na pamet koji se uči. Znači, Elfija, kad se kaže Elfija, to se misli 1000 stihova. Elfija ibn Malika, znači, i sad ko Fatihu zna. Elfija iz šafijskog fika, ko Fatiha. Šatibija, Durra, Tajiba. Znači, to je svega možda nešto može se sabrati oko 5-7000 stihova. Međutim, ših, znači, ujutru kad se probudi, jer sam imao priliku da budem sa njim i da putujemo i da spavam, znači ujutru kad se probudi, nema priče dok ne ponovi 3 džuza. Nema priče, da se ne znam ko, nema priče. Dok se ne ponovi šta? 3 džuza Kur'ana, to je najmanji. I zato, znači, to je sreća. To je rahatluk. To je ono, da kažemo, čemu čovjek treba da teži. Znači da, anikthura ilmuk, subhanallah, pogledaj kako kaže Hazreti Alija, znači da se poveća tvoje znanje. Da se poveća tvoja blagost. Čovjek koji nije blag, da kaže koji nema blagosti. Znači čovjek koji raščara od sebe sve, znači kakva je to? Kakva je to poenta? To je plod druženja sa Kur'anom, sa sunnetom. To ne može da bude plod druženja sa Kur'anom i sunnetom. Znači vjernik je onaj koji privlači druga srca. Vjernik na kome se vidi nur, na kojem se vidi rahatluk, na kojem se vidi ljepota, na kojem se vidi, da tako kažemo, ta duhovna uzdizanja. Znači to je vjernik. I zato Allaha tebarek ve ta'ala molim da nas učini od onih, da nas učini od takvih. Još stvar, ali to ću vam možda sljedeći put spomenuti, jedna izreka koja je uistinu lijepa, kad kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, kaže, kazat ću vam 5 stvari. Kaže, kazat ću vam 5 stvari, kaže, kada biste sada išli devama, znači da ufatite ovih 5 mudrosti ili 5 riječi koje ću vam reći, kaže, ko u smislu ne biste zažalili. Pa im kaže, spomenuo i kaže, peta stvar, kaže,
i kaže da je znaš da je sabur, da je sabur u odnosu na iman, kaže kao glava u odnosu na tijelo. Da znaš da je sabur u odnosu na iman kao što je glava u odnosu na tijelo i kaže da nema imana bez sabura. Da nema imana bez sabura. Znači, sabur pogleda koliko stvari čovjek želi, ali ne može naprvo. Šta možeš naprvo da dobiješ? Ne možeš ništa. Međutim, ljudi žive u tom vremenu, ljudi misle sve naprvo. Naprvo će zaraditi, naprvo će steći znanje, naprvo će doći. Znači, nema ništa bez sabura. I zato kaže, pogledaj kako Ali radijallahu ta'ala anhu, kaže da znaš da je sabur odnosu na iman kao glava u odnosu na tijelo. Može li glava da bude, može li tijelo da bude bez glave? Ne može. Tako čovjek ne može da se nada uspjehu osim sa saburom. Allah tebareku ta'ala molim da nas smiluje, da nam oprosti. Wa sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima katira.